Pratite Federaciju danas. Pljačkaši koji su jutros opljačkali poslovnicu Raiffeisen banke na Iliđi u bijegu su ranili slučajnog prolaznika koji je kasnije preminuo. Zaštitar banke lakše je povrijeđen, a policija traga za počiniocima. Međutim, ovo nije jedina pljačka banke danas u Sarajevu. Još jedna poslovnica iste banke je opljačkana, a razbojnik je uhapšen. Uz prijetnju i upotrebu oružja opljačkana je banka u ulici Rustem Pašina na Iliđi, nakon čega su pljačkaši vozilom pobjegli prema Velikoj aleji. Za njima su krenuli pripadnici interventne patrole zaštitarske agencije na koje su razbojnici pucali. Istovremeno su krenule i dvije patrole policijske stanice Iliđa, a potjera je nastavljena prema Stojčevcu. Vozilo sa izvršiocima udaljilo se u pravcu Stojčevca, gdje su ponovo upotrijebili vatreno oružje prema zaštitarima i tom prilikom su povrijedili jednog prolaznika, dakle slučajno prolaznika biciklistu, koji je nedugo nakon toga i preminuo. Zaštitar je lakše povrijeđen i nakon pružene ljekarske pomoći pušten je na kućno liječenje. Pretragom terena policajci su otkrili da su razbojnici napustili vozilo koje nije imalo registarske oznake i potpuno ga spalili te nastavili bježati u nepoznatom pravcu. U drugoj oružanoj pljački u naselju Hrasno otuđeno između 25 i 35 hiljada maraka. Počinilac je uhapšen. Unatoč svemu, u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo kažu da je sigurnosna situacija u gradu zadovoljavajuća. Međutim, građani se ne osjećaju sigurno. Grozno, grozno. Jer pljačke su svaki dan. To je samo informacija za danas. Inače, MUP kantona Sarajevo formirao je posebnu grupu koja analizira saznanja do kojih su došli, s ciljem utvrđivanja ova dva krivična djela, odnosno da li su ova dva slučaja povezana. Neformalni selefijski vođa iz Bužima Husein Bilal Bosnić osuđen je na 7 godina zatvora zbog javnog podsticanja na terorizam, a produžen mu je i pritvor koji može trajati najduže 9 mjeseci. Ovom presudom sud šalje jasnu poruku domaćoj i međunarodnoj javnosti da Bosna i Hercegovina može da interveniše i štiti svoj ustavni poredak i svoje građane od svih oblika kriminalnih aktivnosti pa i onih povezanih sa terorizmom, rečeno je u obrazloženju. Optuženi Husein Bosnić kriv je što je. Sud BiH je van razumne sumnje utvrdio da je Bosnić tokom 2013. i 2014. godine sa pozicije vjerskog autoriteta na skupovima na kojima je okupljao pripadnike selefijske zajednice držao govore koje je objavljivao i na internetu i tako i poticao da se priključe organiziranoj terorističkoj grupi ISIL u Siriji i Iraku. Protiv Bosnića su svjedočili roditelji, rođaci i prijatelji mladića koji su otišli na strana ratišta, kao i oni koji su se otamo vratili. Sud im je povjerovao. Ali nije Bosnićevim istomišljenicima kojima je prema zaključku vijeća cilj bio da mu pomognu kako bi izbjegao odgovornost. Interpretacijom vjerskih učenja, vjerske poduke i prakticiranja vjere izvlačio iz koncepta svete knjige pojedine citate koje potom vještom jezičkom formulacijom otvoreno zloupotrebljava. Predsjedavajuća sudskog vijeća naglasila je da je ovo bilo suđenje pojedincu, a ne politički proces protiv pokreta ili bilo čijih religijskih uvjerenja. Evo sada definitivno imamo umjesto vjerskih autoriteta sudije koji znaju kako treba tumačiti sveta pisma, kako se sveta pisma tumači i to jeste zato politički proces i to će vjerovatno šira javnost razumjeti. Odbrana najavljuje žalbu, baš kao i tužilaštvo BiH. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je zadovoljno osuđujućom presudom u ovom predmetu. Kad dobijemo pisani otpravak presude, analizirat ćemo presudu i uložiti žalbu i tražiti strožiju kaznu za ovog optuženog. Inače, današnje izricanje presude pratile su pojačane mjere osiguranja kako oko kompleksa pravosudnih institucija BiH, tako i u sudnici. Iz Federalne uprave policije je saopćeno da je to urađeno na zahtjev suda BiH zbog sigurnosnih prijetnji najvišoj pravosudnoj instituciji u našoj zemlji, ali nema zvaničnih informacija da li su prijetnje direktno povezane sa ovim slučajem. Pripadnici Federalne uprave policije uhapsili su Stipu Šakića, savjetnika bivšeg federalnog ministra Jerka Ivankovića-Lijanovića. Osumnjičen je da je učestvovao u uslovljavanju poljoprivrednika u federaciji da članovima udruženja isplaćuju polovinu podsticaja u gotovini, te na taj način udruženju nezakonito pribavio imovinsku korist od 57.000 maraka. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona danas će za Šakića zatražiti jednomjesečni pritvor. Savjet ministara Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici imenovao je Pericu Stanića za direktora Državne agencije za istrage i zaštitu. Ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić smatra da je Stanić najiskusniji u operativnim i policijskim poslovima,
te od njega očekuje veći angažman u borbi protiv terorizma, organizovanog kriminala i korupcije. Očekujem da novi direktor nakon dolaska u agenciju krajnje odgovorno i profesionalno pokrene, da kažem, ili uđe u najodgovornije da rasvjetljavamo i otkrivamo najteže bezbjednosne izazove. Vlada Federacije održava prvu sjednicu u novoformiranoj koaliciji SDA, HDZ Bosne i Hercegovine i SBB. Među brojnim kadrovskim imenovanjima za VD direktora Autocesta Federacije imenovan je Jasmin Bućo. Također, utvrđen je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o električnoj energiji u Federaciji, kojom se briše stavka da državni kapital u elektroenergetskim kompanijama predstavlja resorno ministarstvo. Sporni članak je članak završne odredbe, znači prelazne odredbe. Nama je svima jasno šta se regulira u tim odredbama. Obično je to kaj je primjena zakona, šta vrijedi do primjene. Znači nešto što se ne regulira, regulira se kao prelazna odredba u primjeni novog zakona. Nije logično da se vrlo jedan važan segment upravljanja poduzećima nađe u završnoj odredbi. Zašto se nije našao u člancima koji reguliraju tu oblast? O problemima radnika kriva je Mebel, ćemo u nastavku. Idemo do kolega u Zenici. Jasna? Dobar dan, želimo iz Zeničkog studija. U Zavidovićkoj kriva i Mebel i dalje je prekinuta proizvodnja. Radnici traže isplatu septembarske plaće istovremeno za sve dobitne centre te vraćanje na posao oko 170 neraspoređenih radnika. Sa tim zahtjevima su jutro skrenuli pješice u Zenicu, ali su se nakon razgovora sa kantonalnim premijerom u Žepču vratili autobusima u Zavidoviće. Nakon trodnevne obustave rada i neuspjelih pregovora sa upravom u vezi sa zahtjevom da septembarska plaća bude isplaćena istovremeno svim uposlenicima, radnici kriva je Mebel pješice su krenuli ka sjedištu vlade Zeničko-Dobojskog kantona u Zenici. Samo poštivanje onoga što su oni potpisali u ugovorima. Znači radnici ništa drugo ne traže. Došli smo u poziciju da stomak govori. Stomak kad je pošao govoriti, evo ovdje smo gdje jesmo. Dvosatno pješačenje prekinuli su u Žepču, gdje su razgovarali sa kantonalnim premijerom. Uz probleme zbog kašnjenja mizernih plaća, radnici su istakli strahovanja da će zbog najavljene reorganizacije uzrokovane nedostatkom uvjeta za proizvodnju doći i do smanjenja broja radnika. Spiskovi se prave preko noći, u 3 sata se pročita i kaže se radnici ne mrete do sutra na posao. Nema se kome žaliti. A kad izađe izvan kapije, gotovo je. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona će u okviru svojih nadležnosti pomoći u traganju za rješenjima za ovo preduzeće. Mi se kao vlada Zeničko-Dobojskog kantona stavljamo na raspolaganje kao posrednici za razgovore sa federalnom vladom i sa menadžmentom. Dakle, mi ćemo narednih nekoliko dana nastojati da ostvarimo kontakt i da evo, vidimo je li taj projekat ostaje živ i šta dalje raditi. Nakon završenog sastanka sa premijerom oko 300 radnika kriva je autobusima se vratilo u Zavidoviće gdje i dalje nastavljaju proteste. Uprava ih je u međuvremenu upozorila da zbog nelegalnog prekida proizvodnje slijede sankcije. Toliko od nas za danas, do naredne sedmice. Doviđenja. Hvala kolegama iz Zenice. Jasno, doviđenje. Vlada Srednjobosanskog kantona između ostalog usvojila je i u skupštinsku proceduru uputila nacrt budžeta za 2016. godinu. Nacrt budžeta za 2016. godinu planiran je u iznosu većem od 187 miliona maraka, te za razliku od ovogodišnjeg veći za oko 15 miliona maraka. Najveći dio, 108 miliona, planiran je za isplate plaća i naknada za 5110 budžetskih korisnika. Realno budžet je negdje u granicama prošlogodišnjeg sa blagim povećanjem oko 2%. Ovo su i najveća kapitalna ulaganja predviđena kroz budžet, negdje cirka 19 miliona. Mi se držimo i smjernica i svi pravila koja su nam zadata donošenja ovog godišnjeg budžeta. Ali mi ove godine očekujemo porast prihoda. U narednoj godini u budžetu nisu planirana nova upošljavanja. Uz povećanje kapitalnih ulaganja u vladi Srednjobosanskog kantona smatraju da je nacrt dobra polazna osnova za zadovoljavanje i potreba građana ovog kantona.
Skupština Brčko distrikta usvojila je budžet Brčko distrikta sa svim amandmanima opozicije u ukupnom iznosu od oko 230 miliona maraka nakon presude apelacionog suda o nestatutarnosti prilikom njegovog usvajanja u martu ove godine. Potez oko usvajanja i amandmana opozicije kasnije su nazvali lapsusom koji će ispraviti naknadno ili prilikom usvajanja rebalansa. U nastavku ćemo na crtu budžeta Unsko-sanskog kantona za 2016. godinu. Idemo do Bihaća. Aida? Lijep pozdrav iz Bihaća. Vlada Unsko-sanskog kantona je prvi put nakon dosta godina u zakonskom roku uputila u skupštinsku proceduru nacrt budžeta za sljedeću godinu. Budžetski okvir za 2016. trebao bi iznositi blizu 204 miliona maraka te još 12 miliona maraka za pokrivanje deficita iz prethodnih godina. Negodovali su sindikati jer smatraju da su trebali biti uključeni u izradu nacrta. Rok je ispoštovan, ali ne i postupak, tvrde u sindikatima proračunskih korisnika Unsko-sanskog kantona. Nažalost, ovdje je izostao i učešće sindikata i vođenje dijaloga sa socijalnim partnerima. Budući da nisu konzultirani od vlade, traže da povuče nacrt proračuna za 2016. neovisno o mogućnosti utjecanja na konačni oblik u fazi javne rasprave. Koliko to vlada ne učini, ne bude shvatila i spoznala kakve to sve posljedice može imati, onda mi tražimo od Skupštine Unsko-sanskog kantona da vrati vladi na doradu svakako ovaj nacrt budžeta. Sudjelovanje sindikata u kreiranju proračuna nije sporno, s tim da su u svakoj fazi definirani sudionici postupka, uzvraćaju iz resornog ministarstva. U ranijim godinama uvijek smo imali na snazi za prva tri mjeseca svih tih tekućih godina odluke o privremenom finansiranju, pa je onda budžet konkretno donošen u nekom skraćenoj proceduri u kraćim tim rokovima i vjerovatno su i te konsultacije tekle na drugi način. A kolike će biti plaće proračunskih korisnika i hoće li se o tom opet pregovarati tek u sjeni štrajkova? U resornome ministarstvu kažu kako su usvajanjem kantonalnog zakona o plaćama stvorene pretpostavke za nastavak pregovora sa sindikatima oko visine osnovice i koeficijenata, pa će ih dodaju zakazati već za sljedeći tjedan. A u aprilu je ŠPD u Unsko-sanske šume kantonalna skupština vratila izvještaj na doradu. Danas je zaključkom Komisije za prostorno uređenje revidiranom izvještaju dato zeleno svjetlo. Izvještaj će tako biti prezentovan poslanicima kantonalne skupštine Narodne sedmice. Ipak bilo je i suzdržanih. Najmanje vremena posvećeno je pokretanju proizvodnje u drvnoj industriji Sanica, iako su Unsko-sanske šume ovo preduzeće kupile prije godinu i pol dana upravo sa namjerom nastavka proizvodnje. Zbog toga pojedini opozicionari smatraju u pitanju su bile politikantske igre. Inače bi se izašlo sa jasnim informacijama o kakvom je stanju to preduzeće, šta je potrebno raditi da bi ono otpočelo sa radom ili bolje konkretno odgovoriti da li ima mogućnosti da otpočne sa radom ili se zauvijek ugasiti, ili to možda bio nečiji politički prijedlog u vrijeme kad su ŠPD i Unsko-sanske šume otkupile to privatno preduzeće. Bivši menadžment, nad kojim se inače već neko vrijeme provodi opsežna istraga, tad je najavio proizvodnju, a sadašnji još nije u prilici da odlučuje jer je u krnjem sastavu. Upravo preduzeće čeka imenovanje skupštine samo preduzeće. Vjerujemo da će se to desiti na sljedećoj sjednici skupštine kantona koja bi trebala potvrditi skupštinu preduzeća, a oni su organ koji u tom pitanju treba dalje postupa. Podsjetimo, radnici Sanice su sačuvali imovinu ovog preduzeća, čekaju pokretanje proizvodnje i ističu da porodice u ovom dijelu Ključke općine ovise o drvnoj industriji. Jelena, za danas toliko iz Bihaća. Doviđenja. Aida, hvala i doviđenja. Centri civilnih inicijativa ocijenili su da je vlada Tuzlanskog kantona dobro radila ovoj godini. Utvrdili su da su najznačajniji problemi u kantonu zaduženost i stopa nezaposlenosti. Broj nezaposlenih u odnosu na broj zaposlenih veći je za 14.000. Kantonalna skupština dobila je negativnu ocjenu, svrstana je među tri najneefikasnije kantonalne skupštine u federaciji. Oštro su kritikovali kolegi skupštine, koji je uveo embargo na podatke o platama i primanjima članova skupštine vlade, proglasivši ih ličnim podacima. Nismo zadovoljni svim odlukama koje je vlada donijela. Neke od njih su izazvale u javnosti značajne kontroverze i stoga ćemo ih pratiti, odnosno pratit ćemo efekte tih donešenih mjera, prije svega
zakona iz oblasti obrazovanja, zakona o javnom redu i miru, zakona o platama javnih zvaničnika i mjera koje se odnose na dalji rad i dalju sudbinu firmi kojima je kanton većinski vlasnik. Isplata penzija u Sarajevu počela je danas i bit će završena do sutra. Sredstva su doznačena poštama, u toku dana transfer će biti izvršen prema bankama. Zavod PIO i ovaj mjesec od BH Pošta posudio je oko 30 miliona maraka kako bi sve penzije mogle da budu isplaćene do 5. u mjesecu, kako je i predviđeno dogovorom Vlade Federacije i penzionera. A Univerzitetsko-klinički centar Tuzla prvi je u Federaciji kada govorimo o onome što su postigli u oblasti transplantacija, posebno bubrega. Na području Federacije besplatno se obavljaju sve transplantacije. Transplantacijska medicina je budućnost u liječenju raznih bolesti. U UKC-u Tuzla urađene su 152 transplantacije od 1999. godine kada je napravljen prvi zahvat. Troškovi transplantacija idu na račun Federalnog fonda solidarnosti, te bi građani trebali više znati o mogućnostima ovakvih zahvata u našoj zemlji. Zašto neko radi transplantaciju sa inostranstvom? To je na neki način prostor gdje medicinska vlast, mislim na ministarstva, moraju se okrenuti onom poslu za koje su zaduženi. Oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine uskoro će se izjasniti o izmjeni spornog člana 30. U ovoj situaciji potencijalni davalac bubrega je svaka osoba koja se za života nije izjasnila da ne želi dati bubreg. Mi uvijek govorimo o Federaciji u Republici Srpskoj. Naš cilj i jeste da to bude na državnom nivou. UKC Tuzla prepoznaje važnost kontinuirane edukacije zdravstvenog osoblja. Možemo imati opremu kako hoćemo, možemo raditi u prostoru kojim hoćemo, ali ako nemamo ljude koji će na tome raditi, definitivno nismo napravili ništa. U Federaciji Bosne i Hercegovine trenutno je 2100 osoba na dijalizi. Mnogi od njih čekaju potencijalnog donora. U našu zemlju stigao je Pedijež Daun, bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini. Prošetao je Sarajevom dan prije konferencije povodom 20. godišnjice Dejtonskog mirovnog sporazuma koju organizuje Američki univerzitet u Bosni i Hercegovini, na koji će biti jedan od glavnih govornika. Među brojnim međunarodnim zvaničnicima, osim Ešdauna, biće i predstavnici iz nekoliko zemalja svijeta, Evropske unije i Svjetske banke, ali i član Američkog kongresa Elliot Engel, veliki zagovornik američke podrške našoj zemlji. Sretan sam što sam u Sarajevu, rekao je Ešdaun za našu televiziju i nije želio govoriti o detaljima sutrašnje konferencije. Kako ste? Veoma dobro. Nakon dugo vremena ste u Sarajevu. Prelijepo. Lijepo je biti ovdje. Šta ćete govoriti sutra na Američkom univerzitetu? O budućnosti BiH. Kakva je budućnost Bosne i Hercegovine? Čućete sutra. Prognoza vremena pred kraj emisije. Sutra će u Bosni i Hercegovini preovladavati vedro vrijeme. U Bosni u jutarnjim časovima po kotlinama i uz riječne tokove sa maglom i sumaglicom. Jutarnja temperatura od 1 do 5, na jugu do 12, a dnevna od 13 do 19, na jugu do 22 stepena. U subotu i nedjelju sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Gledali ste Federaciju danas. Hvala na pažnji i doviđenja.